Jutros je u suradnji sa pripadnicima granične policije Bosne i Hercegovine i MUP-om Hrvatske tokom pokušaja organizovanog ilegalnog prelaska preko državne granice na rijeci Savi kod Brčkog pronađeno 12 migranata iz Turske. Tom prilikom slobode su lišena 2 lica iz Brčkog kao članovi organizovane kriminalne grupe i to lice sa inicijalima Sđ i MI. Zbog osnova sumnje da su počinili krivično djelo, organizovanje grupe ili udruženja za izvršenje krivičnog djela krijumčarenje migranata iz člana 189a u vezi sa krivičnim djelom krijumčarenje ljudi iz člana 189 stav 1 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Jedno lice sa područja Bosne i Hercegovine kao član ove organizovane kriminalne grupe se potražuje. U toku današnjeg prijepodneva po naredbi Suda Bosne i Hercegovine izvršeni su pretresi na 3 lokacije na području Brčkog. Između ostalih i u ovoj kući koja je, kako nezvanično saznajemo, pripadala nedavno preminulom osuđeniku za ratni zločin nad Srbima u Bukviku, Mensuru Đakiću. Migranti su u njoj uobičajeno boravili sve dok se nisu stvorili povoljni uslovi za njihovo bezbjedno prebacivanje preko rijeke Save u Hrvatsku, ovdje nedaleko od Plazulja. Ovoga puta procjena članova organizovane kriminalne grupe očigledno je bila loša. Lica lišena slobode će uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu biti predata u nadležnost i dalje postupanje tužilaštvu Bosne i Hercegovine, dok će zatečeni ilegalni migranti nakon preduzimanja potrebnih istražnih radnji biti predati u dalju nadležnost službi za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine. Osumnjičenim licima također su privremeno oduzeta 3 plovila i 3 putnička motorna vozila, koja su korišćena za transport i ilegalno prebacivanje migranata preko državne granice. U brčanskoj policiji kažu da su znatno ranije, prije preduzimanja jutrošnje akcije, prikupljene značajne informacije o organizovanoj kriminalnoj grupi iz Bosne i Hercegovine, koja je u cilju pribavljanja protivpravne imovinske koristi, a protivno međunarodnim i domaćim propisima, u kontinuitetu organizovala ilegalni transport migranata iz bliskoistočnih zemalja preko Bosne i Hercegovine i dalje u zemlje Evropske unije. Provođenjem ovih operativnih akcija prikupljeni su podaci da je u zadnja 4 mjeseca preko državnih granica ilegalno prebačeno preko 100 lica, odnosno migranata, čime je organizovana kriminalna grupa ostvarila značajnu materijalnu korist. Treba reći da su prikupljene informacije u međunarodnoj policijskoj saradnji razmijenjene sa MUP-om Hrvatske, koji je na svom području istovremeno organizovao operativnu akciju kodnog naziva Mreža.